U ponedjeljak 28. oktobra u Brčkom je u 88. godini preminuo istaknuti sportista Sead Burić, posljednji živući član prve generacije rukometnog kluba Bosna Visoko, najpopularnijeg visočkog sportskog kluba koji ove godine slavi 70. rođendan. Svoje ime je zlatnim slovima ugravirao u historiju visočkog rukometa. Rođen je u Osijeku 1936. godine, a najveći dio života proživio je u Brčkom. Veoma često je dolazio na obilježavanje značajnih godišnjica vezanih za visočki rukomet i uvijek je ponudio zanimljive, sadržajne i edukativne historijske podatke, posebno vezane za nastanak rukometa u Visokom. Dženaza Rahmetli Seadu Buriću je klanjana danas, a potom je i obavljen ukop na mezarju Meraje u Brčkom.